Ovim izmjenama koncentriraju se najviše na porast onih plaća koje su manjeg iznosa. Do sada 1,5 milijuna ljudi je van poreznih škara od 2,8 milijuna ljudi koji su obveznici poreza na dohodak. U tom smislu, koliko god širili osobni odbitak, za njih porezna reforma ne može povećati plaće. I upravo radi toga država je na sebe preuzela plaćanje dijela, odnosno mirovinskog stupa, ulaganja u prvi mirovinski stup, za one sa najnižim plaćama. I vidjeli ste projekcije da oni koji imaju od 500 eura na više do 700-800 eura, će njima rasti po 40-50 eura, odnosno to je povećanje 6-7-8%, što nije zanemarivo s obzirom na cijelu investiciju. Iako smo svjesni da želimo da plaće rastu, vlada osigurava okvir za rast plaća i zadovoljstvo nam je vidjeti da je sada prosječna plaća prešla 8000 kuna, dakle 1130 eura, a medijalna, dakle pola naših građana, zarađuje ispod 7000 kuna. Želimo, a tu su nam na raspolaganju velika sredstva iz europskih fondova, 25 milijardi eura za gospodarsku transformaciju i razvoj, želimo ta sredstva uložiti u transformaciju hrvatske ekonomije na način da osiguramo okvir za rast i razvoj, što pokazujemo da već nekoliko godina rastemo brže od prosjeka Europske unije i dostižemo prosjek Unije, a trenutačno smo na 73% BDP-a Unije. Još jedan put, ova reforma koncentrira se na rast onih najnižih plaća. Vama kao novinarki rasla je plaća nekoliko stotina eura radi porezne reforme. Vlada je do sada 10 milijardi kuna imala rasterećenja i plaća i gospodarstva. Vama osobno je sigurno za par sto eura rasta plaća radi porezne reforme građana. Prema tome, ovaj paket je namijenjen onim sa najnižim primanjima i upravo su oni najranjiviji uslijed ove krize, kada je država stala sa 6,7 milijardi eura iza građana koji primaju najmanja primanja, posebice našim umirovljenicima koji su već 4 puta dobili isplatu energetskog dodatka. Pozivamo i gradove i općine ne samo da stanu sa ovom reformom i za građane i povećaju plaće, već i one višak koje imaju da eventualno daju i za energetske dodatke umirovljenicima i sve onim socijalnim kategorijama koji su ugroženi od siromaštva ovom krizom. Hvala.